Ivica Bednjanec jedno je od najpoznatijih imena u hrvatskom stripu. Tekstom i slikom znao je stvoriti nezaboravne stripovske junake i savršeno pogoditi ukus čitatelja svih uzrasta. No, najviše će se pamtiti po serijalima za mlade, kojima nije podilazio, već ih je želio zabaviti i educirati. Ivica Bednjanec je cjeloviti autor koji se uz pisanje i crtanje stripova bavio grafičkim dizajnom, karikaturom, ilustracijom te pisanjem humoreski i pjesama na kajkavskom koje je uglazbljivao. Rođen je 1934. u Zagrebu. Pripada naraštaju koji je odrastao na stripovima Maurovića, Neugebauera i Alexa Raymonda. No, za razliku od njih, osobno je pisao scenarije za sve svoje stripove. Ivica Bednjanec je jedan od naših prvih kompletnih autora. Ne samo da je bio izvrstan crtač, da je crtao fenomenalno i karikaturalno i realistično, da je odlično radio stripove i za malu djecu, i za tinejdžere, i za odrasle. On je bio zapravo scenarist svih tih stripova. Scenariji koje on radio variraju od jedne pasice do dugačkih saga, jel? I to se vidi ta vještina, bez riječi ili sa tekstom, sve mu je išlo dobro. Stripove na temu hrvatske povijesti, NOB-a i Meksičke revolucije crtao je od 1952. do kraja 60-ih. Tada nastaje jedan od prvih Bednjančevih likova kultnog statusa, Nježni. Koji je bio strip za odrasle u ono vrijeme, jedan od prvih stripova za odrasle. Glavni lik simpatični je Nespretnjaković, koji je nasmijavajući čitatelje humorističkog lista Kerempuh otkrivao mane društva iz kojeg je potekao. No, kritika društva nije prošla bez zamjerke, pa se Nježni iz Kerempuha morao preseliti u sportske novosti. Ali Bednjancu kao strastvenom sportskom rekreativcu nije predstavljalo problem u sportu prepoznati prostor za zdrav humor. Velike drame je uspio zaokrenuti u nekakvom ironičnom ili humornom smislu. A jako je zgodno recimo da je njegov sportski strip namjenski, znači Nježni, kolekcija to bila Nježni sport, da je u stvari bio kompletno društvena kritika zbivanja. Mogu se čitati na 2 ili 3 razine, ne? Nakon Nježnog stvorio je čitav niz upečatljivih stripovskih likova. Jedan od njegovih vrhunaca i remek dijela, rekao bih, je bio strip Barun Trenk, koji je nastao negdje, mislim, početkom 70-ih, gdje je on spojio ono što je inače volio, dakle i satiru i humor, ali i povijest. Kada se govori o Ivici Bednjancu, važno je spomenuti i njegov dizajnerski rad. Predavao je u grafičkoj školi te je za brojne tvrtke bivše Jugoslavije dizajnirao plakate, logotipe i ambalažna pakiranja. 1968. počinje suradnju s Modrom Lastom, koja je potrajala nekoliko desetljeća. Bednjanec je osmislio čitav niz likova koji su obilježili taj časopis i činili da se čita od posljednje strane, one na kojoj se objavljivao njegov strip. Ivica Bednjanec je za Modru Lastu gotovo 40 godina crtao 2 velika strip serijala. Jedan je bio fantastični, humoristični, je Lastani genije, a drugi realistični, tineđerski strip Jasna i Nina. Zapravo serijal se zove Osmoškolci, ali su glavni likovi Jasna, izrazito pozitivan lik, svemoguća Jasna, fantastična Jasna, i Nina, njezina prijateljica, koja je uvaljuje u različite, sebe uvaljuje, ali time i svoju prijateljicu Jasnu u razne nevolje. Jasna i Nina klasična su filmska shema dvaju oprečnih karaktera. Jasnin lik kojeg je Bednjanec kreirao po svojoj kćerki Andreji svakako je osnova stripa. Ona u maniri detektivke posrnulim prijateljima velikodušno pomaže da se vrate na pravi put. Iako je vrlo mlada, iznimno je hrabra, ne pristaje na bespomoćnost i vješto barata borilačkim vještinama. Jasna je lik na rubu svijeta odraslih. Zrelija je od svojih vršnjaka na koje djeluje kao odgajatelj, ali je i emocionalno samozatajna, poput usamljenih jahača iz westerna. Moram reći da su Jasna i Nina, osmoškolci, pobuđivali interes i odraslih. Kako sam to vidjela? Vidjela sam i po tome kad bismo došli na prijelom Modre Laste na montažu u Vjesnikovu tiskaru. Odjedanput kad bi se pojavile te zadnje stranice, kad bi se pojavila tabla,
Onda su se svi okolni montažeri koji su do tada radili na dnevnim listovima, na tjednicima, političkim, sportskim i tako dalje, sve su napuštali i svojih 5 ili 10 minuta bi posvetili Modroj lasti. Oni su htjeli pročitati što je novo u novom nastavku osmoškolaca. To su ozbiljni ljudi, ali oni su to željeli. Serijal unatoč brojnim reprizama u Lasti ne prestaje biti aktualno i zanimljivo štivo. Taj tinejdžerski strip, to je zapravo vrlo važna komponenta u stripovskom izdavaštvu, jer ne mogu strip listovi, ne mogu živjeti samo od onih velikih genijalnih junaka, od uvoznih supermena, superheroja i tako dalje. Dobro se je sa stripom približiti našoj svakidašnjici, a to je bila i uloga Bednjančevih stripova. Vidjela sam kroz tu suradnju s njim i kako nastaje strip iz prve ruke. Za mene vrlo uzbudljivo. Tadašnjem glavnom uredniku Jurici Pazmanu donio je novu, obično je to bilo u travnju ili svibnju, birao se novi strip za sljedeću školsku godinu. I on bi donio sinopsis najprije. Sinopsis je uvijek prolazio, kako ne bi prošlo. Bilo je sve fantastično što bi on smislio. Ali je onda trebao donijeti zbog lekture i scenarij, sve razrađeno sa skicama za svaku epizodu. Kako nije imao vremena sve to napraviti, donio bi sve detaljno nacrtano. Prvu tablu u olovci na pelir papiru, to je papir koji se stavljao uz indigo u stroj pisači. I donio bi zadnju tablu. To je bilo fantastično. Ja sam pitala gdje je ostalo. Ovo je ko sendvič, ima kruh i kruha, gdje je unutra pršut, šunka, fali mesa. Onda bi on rekao, to će doći, glavno da imam početak i kraj. I onda je to na principu neke harmonike, nego ne znam čega, on je to punio i točno je znao dozirati i sortirati gdje, šta, u kojem nastavku. Dalje mu je to bio obrtnički posao, tako je on sam rekao. Bednjanec je kreirao i maskotu Modre laste, Lastana. Pa Genije i Lastan je serijal koji izlaze u Modroj lasti, koje smo svi voljeli, a ja sam ga svojevremeno opisao kao jedan lik genija, kao jednog nadarenog dječaka koji smišlja različite zanimljive igre za svoju ekipu. To su bile često i neke fantastične igre gdje su oni upadali u nekakve neprilike. A Lastan kao neka maskota, Modra lasta je zapravo pao u drugi plan, ili taj šašavi, odnosno jako pametni genij je zapravo dominirao. Ivica Bednjanec s veseljem je i lakoćom stvarao i stripove sa likovima male djece. U središtu strip serijala Kiko, malen je dječak koji pronicljivim očima promatra problematičnu svakodnevicu svojih roditelja. Ipak, njegov najupečatljiviji strip za djecu bila je Durica. Prije je bila i Iverka u Modroj lasti, jedna pasica sa jednom djevojčicom koja je stvarala svakakve nezgodne situacije i iz nje se poslije rodila Bednjančeva Durica. Bednjanec je autor Iverke i Durice. Prgavu Duricu, djevojčicu u prevelikim maminim štiklama, razvio je u serijal koji stoji uz bok najpoznatijim svjetskim primjerima ovog žanra. Djetinjasto osebujnim pinacima ili Garfieldom. Ovaj će lik uskoro u Hrvatskoj doživjeti i svoju kazališnu adaptaciju. U zrelim godinama Ivici Bednjancu počela su stizati brojna priznanja za cjeloživotni rad. Nagrađivan je na salonu stripa u Vinkovcima i od strane Ulupuha. Odlikovan je i redom Danice Hrvatske za iznimne zasluge u kulturi. Bednjančev utjecaj je baš ogroman. Svi smo odrasli na njegovim stripovima u Modroj lasti. Njegov spektar je baš bio širok, ali je uvijek bio aktualan i uvijek se odnosio na ovo ovdje podneblje i mislim da je zbog toga bio široko prihvaćen. U uredništvo Modre laste dolazili su oduvijek mnogi mladi autori. Bili su većina njih nabrijani, oni su surađivali u raznim avangardnim listovima, u fanzinima i slično i bili su puni nekog bunta i puni kritike za ove koji su već bili afirmirani, etablirani. Samo znali su kritizirati jedne i druge, ali nikad Bednjanca. To mi je bilo predivno vidjeti. Tijekom godina s vremenom sam čak pazila hoću li naići na nekoga ko bi se očešao o Bednjanca. Nikad. S najvećim poštovanjem, sa simpatijama i s ljubavlju su govorili o Ivici Bednjancu. Bilo je to i zbog dobrog sadržaja, zbog majstorskog crtanja, ali i zbog pošteno napravljenog posla. Velika je po meni uloga, hajmo reći prosvjetiteljska ili tako nekako.
ali u svakom slučaju pedagoški značaj, zato što je tata se specificirao znači, za medij, za strip koji je okrenut mladima, a s time da je, pošto je on kompletan autor znači, scenarija, bilo je dosta bitno da taj dio ne bude ad hoc, nego da bude promišljen scenarij, da bude znači prilagođen upravo uzrastu kojem se obraća. Mnogo je toga ostalo nakon Ivice Bednjanca. Ne samo na tisuće ilustracija i tabli stripa, nego i blistavi trag koji je ostavio u srcima svojih čitatelja.